Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sadaqallahu azim. Drage i poštovane braćo, cijenjene sestre, dragi pratitelji i dragi ljubitelji Allahovog poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, evo u 5. izdanju ovog našeg serijala koji smo nazvali Na bedemu sunneta na temelju ove knjige, koja je napisana upravo specijalno zbog onih koji sumnjaju u hadis poslanika alejhi selam kao šerijatski izvor i koji sumnjaju brojne hadise iz zbirki Buharije i Muslima, upravo zbog toga što žele na neki način minimizirati ulogu poslanika alejhi selam u životu na ovome svijetu ili da nečije eventualno želje ispune. Mi ćemo i u narednim našim epizodama i našim obraćanjima i druženjima govoriti o tome kako su ashabi, kako su prve generacije radile na tome da očuvaju ovaj plemeniti sunnet, časni hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa ćemo nastaviti sa ovim našim 5. druženjem u kome ćemo u ovoj knjizi, kako smo i nekada napisali, objavili prije neke 2 godine, sada ćemo pokušati da aktualiziramo ovu temu koja je nazvana ljubav prema Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem je naša obligatna dužnost. Allah plemeniti je od ukupno 315 poslanika i 124.000 vjerovjesnika učinio Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem pečetom svih ranije odabranika i počastio ga poslanikom koji je Mahmud, hvaljeni kod njega, kod meleka, kod njegove braće poslanika i vjerovjesnika i kod stanovnika zemlje. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kako prenosi Abdullah ibn Selam radijallahu ta'ala anhu, a on je bio Jevrej koji je iskreno primio islam i ostao odan poslaniku i islamu čitavo vrijeme svoga života, opisao je poslanik alejhi selam, kako prenosi taj Abdullah ibn Selam, samoga sebe u jednom vjerodostojnom hadisu koji nam to najbolje ilustrira. On kaže, hadis je dakle prenio Ibn Hibban i Ebu Ja'la. Poslanik alejhi selam kaže: ja ću na sudnjem danu, ne hvaleći se, biti predvodnik čovječanstva. Bit ću prvi kojim će se zemlja otvoriti, prvi koji će šefat činiti, a u mojoj ruci bit će bajrak hvale pod kojim će biti Adem i oni iza njega. Dakle, Adem a.s. i svi ljudi iza njega. Gospodar svjetova je htio da njegovim slanjem spasi čovječanstvo, koje se gušilo u tminama idolopoklonstva, u čeljustima neznanja i u zabludama krivovjerja. Allah preko naših poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, šaljući mu Kur'an, izvodi ljude na pravi put, otvara oči zaslijepljenima, uši pročišćava gluhima, a srca otvara nemarnima. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ljude do detalja upoznao sa njihovim gospodarom, definirajući njihov život tako što će Allaha spoznati i druge o njemu upoznati. Zato Allah mudri jasno napominje njegovu nezaobilaznu ulogu u njegovom ukazivanju Allahove knjige. U hadisu, u ajetu, u suri Ankebut, 51. ajet, Allah kaže: a zar nije dosta to što mi tebi objavljujemo knjigu koja im se kazuje? U njoj je doista blagodat i pouka narodu koji vjeruje. Naš vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem trasirao je put kojim će nas odvesti do našega gospodara, njegovog zadovoljstva, milosti i oprosta. Nije ostavio ni jedno djelo, a da ga nije naredio, niti je izostavio jedno zlo, a da ga nije zabranio. Pa zar postoji neko preči koga bi trebali voljeti
kao što bi trebali voljeti njega, našeg časnog poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Zato je ljubav prema Muhammedu, alaihi salatu wasalam, obligatna dužnost svakog vjernika, jer je ova ljubav sastavni i neodvojivi dio ljubavi prema Allahu uzvišenom. Nijedna ljubav ne smije premašiti i biti favorizovana nad ljubavlju prema Allahu i njegovom poslaniku, sallallahu alaihi wasallam. Allah o tome jasno kaže u suri At-Taube 24. ajet. Reci, to jest reci Muhammede, ako su vam očevi vaši i sinovi vaši i braća vaša i žene vaše i rod vaš i imanja vaša koja se stekli i trgovačka roba za koju se bojite da neće prođe imati, to jest da se neće prodati, i kuće vaše u kojima se prijatno osjećate, miliji i draži od Allaha i njegovog poslanika i od borbe na Allahovom putu, onda pričekajte dok Allah svoju odluku ne donese. A Allah griješnicima neće ukazati na pravi put. Zato Kadi Iyad, jedan poznati islamski učenjak, pojašnjava da je ovaj ajet dovoljan potrek i upozorenje, uputa i dokaz da smo obavezni voljeti vjerovjesnika, sallallahu alaihi wasallam, tu svoju ljubav svemu nadrediti i biti svjesni opasnosti grijeha ako tako ne postupimo. Allahov poslanik, sallallahu alaihi wasallam, u svojim hadisima također upozorava da ništa ne smije se preferirati u odnosu na Allaha i njegovog poslanika, alaihi salam, jer bi se time izgubila slast imana. Zato Enes ibn Malik radijallahu ta'ala anhu prenosi od vjerovjesnika, alaihi salam, u hadisu koga bilježe i Buharija i Muslim, sljedeći hadis: kod koga se nađu 3 svojstva, osjetit će slast imana, da voli Allaha i njegovog poslanika, sallallahu alaihi wasallam, iznad ostalog, da čovjeka voli isključivo u ime Allaha i da mrzi povratak u nevjerstvo nakon što ga je Allah iz njega izbavio, kao što mrzi da bude bačen u džehennemsku vatru. Ovaj veličanstveni hadis jedan je od osnova Islama. Islamski učenjaci su kazali sljedeće: slast imana znači uživanje u ibadetima i podnošenje teškoća radi Allahovog zadovoljstva i zadovoljstva njegovog poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Sve to važnije od dunjaluka i prolazni dunjalučki ljepota. Slast imana je čovjekova ljubav prema gospodaru uzvišenom, što se očituje činjenjem dijela koja su draga Allahu uzvišenom i izbjegavanje zabranjenog, a zatim ljubav prema Allahovom poslaniku, sallallahu alaihi wasallam. Kadi Iyad je i ovo rekao: ovaj hadis znači, osjetit će slast imana onaj ko za gospodara prihvati Allaha i za poslanika Muhammeda, sallallahu alaihi wasallam. Jer ljubav prema Allahu i prema poslaniku, sallallahu alaihi wasallam, zatim ljubav prema nekom radi Allaha i njegovog poslanika, alaihi salam, kao i averziju prema vraćanju nevjerovanje, može osjetiti samo onaj čije uvjerenje duboko usađeno u duši, utonulo u srce i pomiješalo se sa njegovim mesom i krvlju. Taj čovjek je osjetio slast imana. Ovako navodi Imam Nevevi u tumačenju Muslimovog sahiha. Imam Ibn Hajar el-Askalani, koji je iz današnje Askalana u današnjoj Palestini, navodi da postoje 2 vrste ljubavi prema Allahu. To su obavezna i preporučena. Obavezna ljubav je ona koja potiče na izvršavanje njegovih naredbi, izbjegavanje zabrana i zadovoljstvo njegovim određenjem. Ako se nađe u grijehu pa učini nešto zabranjeno ili propusti neku obavezu, to je zbog nedostatka ljubavi prema Allahu i davanja prednosti vlastitim nahođenjima. Što se tiče preporučene ljubavi, to je redovnost u dobrovoljnim
ibadetima na filama, izbjegavanje sumnjivog. Malo je ljudi koji imaju takve osobine, završava citat Ibn Hajar el-Asqalani. Ebu Ja'kub el-Neherđuri kaže, ko tvrdi da voli Allaha, a to svojim djelima ne potvrđuje, njegove riječi su laž. Svako ko voli, a ne boji se Allaha, zavarava se. Jahja ibn Muaz kaže, nije iskren onaj ko tvrdi da voli Allaha, a ne poštuje njegove granice, to jest ne poštuje njegov halal i njegov haram. Enes ibn Malik radijallahu ta'anhu prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem rekao, ovo je hadis koji bilježi ima i Buhari i Muslim u svojim vjerodostojnim hadijskim zbirkama. Poslanik alaihi sallam kaže, niko od vas neće vjerovati sve dok mu ja ne budem draži od njegovog djeteta, roditelja i svih ljudi. Sve dok mu ja ne budem draži od njegovog djeteta, roditelja i svih ljudi. Poslanikove sallallahu alejhi ve sellem ove riječi niko od vas neće vjerovati, ne podrazumijevaju da neće nikako vjerovati ili da će izaći iz okvira imana, nego podrazumijeva se pod tim da neće vjerovati potpunim, savršenim, idealnim imanom. Ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem plod je ljubavi prema Allahu. Ljubav muslimana prema poslaniku alejhi selam treba da bude veća od ljubavi prema samome sebi, prema imetku, roditelju, djetetu i svim ljudima. Ljubav prema drugoj osobi osjeća se ili zbog pohvalnih svojstava koje ona posjeduje ili zbog dobrote koja nam se ukazala. O poslaniku alejhi selam i njegov gospodar Allah u Kur'anu kaže, ti si doista uzvišeni čudi, to jest idealne naravi. El Kalem, 4. ajet. Amr ibn Alas radijallahu ta'ala anhuma je rekao, niko mi nije draži od Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Također, niko u mojim očima nije bio veličanstveniji od njega i iz poštovanja prema njemu. Nikada se nisam mogao nagledati njegova lika. Pa ako bi mi bilo rečeno da ga opišem, ne bih to mogao. Znači, tolika je ljubav prema njemu bila kako Amr ibn Alas radijallahu ta'ala navodi da i kada bi ga opisivao, ne bi ga mogao opisati. Dakle, iz te čežnje prema njemu, iz te ljubavi prema njemu, iz poštovanja prema našem miljeniku, poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. Alija ibn Abi Talib radijallahu ta'ala je rekao, Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam nam je bio draži od našeg imetka, od naše djece, od naših očeva i naših majki. Bio nam je draži od hladne vode u trenucima velike žeđi. Čak i od hladne vode u trenucima kada nam je grlo suho, kada nam organizam traži vodu. Voljeli su poslanika alejhi selam vidjeti, nego tu vodu koja im je bila neophodna popiti. To je ljubav prema našem miljeniku, poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, koji su pokazivali njegovi časni ashabi. Kolika je bila ljubav prema ashaba, prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, vidi se iz primjera jednog od njih, Abdullaha ibn Zejda, čovjeka koji je usnio ezan. I nakon toga, kada je to ispričao poslaniku alejhi selam, poslanik alejhi selam je odredio da se ezan uči upravo onim riječima kako i učimo danas, a koje je usnio Abdullah ibn Zejd radijallahu ta'ala anhu. Dok je obrađivao svoju baštu, do njega je stigla vijest da je poslanik alejhi selam preselio. Dakle, taj Abdullah ibn Zejd, dok je bio u svojoj bašti, nekomu je donio vijest da je poslanik alejhi selam preselio na ahiret. Bio je izuzetno tužan, pa je rekao, Allahu moj, uzmi mi vid da nakon mog miljenika, sallallahu alejhi ve sellem, nikoga više ne vidim. Koja je to ljubav? Koja je to ljubav? To su bili ashabi, poslanika alejhi selam, ahbabi, koji su znali i osjetili da je on Allahov poslanik alejhi selam, da je njegov sunnet, drugi izvor šarijata, podjednako kao i Kur'an, i da nisu mogli razumjeti niti živjeti Kur'anom bez svog časnog
poslanika sallallahu alejhi ve sellem, njegovog sunneta i njegovih uputstava koje je davao ljudima. Kada čovjek razmisli o koristi koja mu je došla od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji ga je izveo iz tmina, nevjerstva i zabluda na svjetlo imana, na pravi put, posredno ili neposredno, postaje mu jasno da je on uzrok njegovog vječnog boravka u beskrajnim džennetskim blagodatima, da je ta korist veća od svih mogućih i da stoga treba donosiocu te koristi pokloniti veću ljubav nego drugima. Korist koju vjernik ima od poslanika sallallahu alejhi ve sellem veća je od koristi koju ima od drugih. Međutim, ljudi se u vezi s tim različito ponašaju zbog odsustva duha i nemara u kojem se nalaze. Nema sumnje da su ashabi radijallahu ta'ala anhum ejma'in imali priliku taj osjećaj doživjeti u najizraženijoj mjeri. To je plod znanja i oni su o tome bili najjači. Allah najbolje zna. Zato Kurtubi, veliki mufesir Kur'ana, kaže: svako ko ispravno vjeruje poslanika sallallahu alejhi ve sellem, svako ko ispravno vjeruje u poslanika sallallahu alejhi ve sellem, osjeća nešto od te bezrezervne ljubavi koju svi vjernici treba da osjećaju. Međutim, stepen te ljubavi se razlikuje. Neki osjećaju veću ljubav, a neki manju, jer su utonuli u strasti i zatrpani su u nemaru. Većina njih, kada bi čuli za poslanika sallallahu alejhi ve sellem, poželjeli bi da ga vide više nego svoje dijete, imetak ili roditelja. Izlagale bi se i opasnostima, a na to ih potiče unutrašnja ljubav koja nema oscilacija. Završava El-Kurtubi. Otuda je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji od njega prenosi Džabir radijallahu ta'ala anhu eksplicite podvukao: ja sam preči svakom vjerniku i od njega samoga. Ovaj hadis prenosi i bilježi imam Muslim u svome sahihu. Koliko su ashabi voljeli Allahov poslanika alejhi selam, najbolje će nam ilustrirati vjerodostojan hadis u kojem je poznati ashab Džabir ibn Semure radijallahu ta'ala anhu rekao: jedne svijetlije noći ugledao sam Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u crvenom ogrtaču. Zagledao sam se u njega pa u mjesec. Izgledalo mi je da je ljepši od mjeseca. Pogledajte kako su doživljavali poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Gledali su u mjesec i smatrali veličanstvenim nebeskim tijelom koje je Allah stvorio. A onda su gledali poslanika sallallahu alejhi ve sellem i smatrali su da je poslanik alejhi selam još i ljepši od mjeseca. Jer im je poslanik alejhi selam donio objavu. Jer im je poslanik alejhi selam pojasnio Kur'an. Jer i alejhi selam vadi i džehennemske vatre iz ovog poklonstva u kome su nekada bili. Hadis bilježi imam Tirmizi, Hakim, Ed-Darimi i Taberani u svom Al-Mu'džamul Kebiru. Ovim riječima Džabir ibn Semure radijallahu ta'ala anhu, poznati ashab, jasno demonstrira svoju veliku ljubav prema Allahovom poslaniku alejhi salatu wassalam. On je zadivljen punim mjesecom i njegovom ljepotom. Međutim, njegova fasciniranost Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem još je veća, upravo zbog ljubavi prema njemu sallallahu alejhi ve sellem. Njegove riječi jasno ilustriraju ljubav prema vjerovjesniku alejhi selam i ističu da tu ljubav naprosto ništa nije moglo zasjeniti niti devalvirati, pa čak ni mjesec sjajno i prelijepo nebesko tijelo. Neka niko od nas ne misli da je ljubav prema Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam završena u prvim generacijama muslimana i da su samo ashabi ili tabijini iskreno voljeli Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Allahov poslanik otuda najavljuje sallallahu alejhi ve sellem da će i među nama biti takvih sljedbenika koji će iskreno preferirati ljubav prema Allahu i njegovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem nad svakom drugom ljubavlju, pa bi čak žrtvovali svoje porodce i svoje imetke samo da ga vide. Otuda u hadisu koga bilježi imam Muslim u svome sahihu, Ebu Hureyre prenosi da je Allahov poslanik alejhi selam rekao: iz redova moga ummeta najviše će me voljeti ljudi koji će doći poslije mene,
jedan od njih bi volio da me vidi više od svoje porodice i imetka. A u drugom hadisu, sličnom, Ahmed i El Begavi prenosi u šarhu sunne ovaj hadis, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kako prenosi Ebu Zer, kaže: ljudi iz moga ummeta koji će me najviše voljeti jesu oni koji će doći poslije mene. Svaki od njih poželjeće da žrtvuje i svoju porodicu i svoj metak samo da me vidi. Znači, bit će i među nama takvi ljudi. Budimo mi od takvih ljudi. Budimo oni koji će biti na bedemu sunneta. To smo zaduženi svi da budemo, da čuvamo tu ljubav prema poslaniku alejhi selam i tu supstancu koju nam je Allah pružio, podario i koju nam se počastio pored Kur'ana. Sunnet poslanika alejhi selam, i ne odvajajmo Kur'an od sunneta kao što ne možemo dan od noći niti noć od dana, oni se međusobno namotavaju. Ne odvajajmo Kur'an od sunneta, to je kao da tijelo odvojimo od duše. Kur'an je duša, sunnet je tijelo. Kogod radi na tome da ova dva izbora odvoji, imat će probleme i sankcije na sudnjem danu. Zato vratimo se našoj iskrenoj ljubavi prema našemu poslaniku alejhi selam, pa zajedno sa ljubavlju prema Allahu da volimo i našeg miljenika, poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Do našeg sljedećeg 6. viđenja vidimo se i čujemo se i neka nam Allah podari ljepotu ljubavi prema njemu, prema njegovom poslaniku. Aqulu qavli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum.